U julu mjesecu Policijska uprava Prijedor evidentirala je 74 krivična djela, što je za 5 manje u odnosu na jul prošle godine. 21 krivično djelo evidentirano je po nepoznatom izvršiocu, saopštio je Dragan Milojica, načelnik Policijske uprave Prijedor. Ukupna rasvjetljenost prijavljenih krivičnih djela iznosi 84,2%. U izveštajnom periodu nije bilo težih krivičnih djela, niti prekršaja koji bi izazvali veće uznemirenje javnosti ili uznemirenost građana. Svi javni skupovi koji su održani tokom mjeseca jula, održani na području Policijske uprave Prijedor, uspješno su obezbijeđeni i protekli su bez incidenata. Iz kategorije krađe evidentirano je 16 krivičnih djela, a oduzeto je 12 grama kokaina i 70 grama marihuane. U ovoj aktivnosti oduzimanja marihuane jedno lice smo lišili slobode ovdje na području grada Prijedora, lice je oduzelo manju količinu, lice iz područja Banja Luke, potom smo u saradnji s Policijskom upravom Banja Luka izvršili pretres na području Banja Luke gdje smo pronašli još određenu količinu marihuane, nekih 27 grama i jednu stabljiku koja je uzgojena u vještačkim takozvanim laboratorijskim uslovima. Evidentirano je 1906 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Zabilježeno je 111 saobraćajnih nezgoda na području Prijedorske regije, što je za 20 više u odnosu na jul prošle godine. Nismo imali saobraćajnih nezgoda sa smrtnom posljedicom, za razliku od jula prošle godine kada se dogodila jedna nezgoda sa smrtnim ishodom. Pored toga imali smo evidentiranih 6 saobraćajnih nezgoda sa teže povrijeđenim licima i 27 saobraćajnih nezgoda sa lakše povrijeđenim licima, dok je 78 nezgoda za posljedicu imalo samo materijalnu štetu. Ukupno je u saobraćajnim nezgodama stradalo 45 lica ili 3 lica više nego u uporednom periodu. 6 lica zadobilo teže povrede, 39 lica je lakše povrijeđeno, a već sam rekao smrtno stradalih na sreću nismo imali. Iz saobraćaja je ukupno isključeno 44 vozila i 286 vozača. Policijska uprava Prijedor tokom ovog i narednog mjeseca realizuje akciju Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Stop prosjačenju sa ciljem suzbijanja prosjačenja na području Prijedorske regije. Preduzima se niz aktivnosti povodom početka nove školske godine.